Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik radio televizije Gračanica. Od najvažnijih vesti za današnji dan izdvajamo da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da bez razgovora nema rešenja kosovskog pitanja, ali istakao da je Srbija dovoljno jaka da i bez dogovora nastavi izgradnju bolje budućnosti. Iz Bujanovca je poručio da Srbi i Albance muče iste brige. Aleksandar Vučić je u razgovoru sa novinarima u Vranju komentarisao sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj je bilo reči o Kosovu i Metohiji, koju je predstavnica Prištine nazvala šaradom. Naveo je da više ne zna šta predstavnici Prištine žele od Beograda i sveta. Mislim da je pitanje ruskog ambasadora šta traže tu, ako im je sednica šarada, bilo logično. Meni nije neozbiljno i šarada kada idem u Brisel, jer je ulog veliki. A ulog su mir i bezbednost koji ljudi uzimaju zdravo za gotovo, budući da samo jedna iskra može da zapali region, rekao je Vučić. Vučić je također rekao da Priština stalno menja izjave i poruke za razliku od njega, koji kaže svoje izjave ne menja, jer zna zašto se Beograd bori. Dodao je da Beograd čeka da Priština ukine takse, da se ostvari taj elementarni uslov, pa da se nastave razgovori. Nije želao posebno da komentariše izjavu kosovskog predsjednika Hašima Tačija iz Vašingtona o spremnosti za korekciju granice, jer, kako je istakao, albanski zvaničnici sa Kosova stalno menjaju izjave. Vučić je inače boravio u dvodnevnoj poseti Pčinjskom okrugu u okviru kampanje Budućnost Srbije, a u Vranju je označio početak gradnje jeftinih stanova za pripadnike snaga bezbednosti. Posetio je i Vladičin Han, Surdulicu i Trgovište. A u telefonskom razgovoru sa predsjednikom Srbije, predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan je rekao da će Turska učiniti sve, ne samo da održi, već i da unapredi izuzetno prijateljske odnose sa Beogradom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan su u telefonskom razgovoru još jednom naglasili svoju čvrstu opredeljenost da zajedničkim snagama obogaćuju odnose dveju zemalja, koji su već na visokom nivou, kako politički, tako i ekonomski, navodi se u saopštenju Službe za saradnju s medijima predsjednika. U dugom i sadržajnom razgovoru, kako su ga opisali u kabinetu predsjednika, Vučić i Erdogan su izrazili uverenje da će kroz rad Visokog saveta za saradnju, kao i na druge načine, nastaviti da još snažnije i odlučnije unapređuju sveukupne odnose i saradnju u svim oblastima. Vučić je pozvao Erdogana da uskoro poseti Srbiju kako bi bila održana druga sednica Visokog saveta za saradnju i bili dogovoreni novi elementi političke i ekonomske saradnje dveju zemalja. Predsjednik Turske, Recep Tayyip Erdogan, je rekao da podržava politiku mira i stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana koju vode Srbija i predsjednik Vučić. Erdogan je također naglasio da će Turska učiniti sve ne samo da održi, već i da unapredi izuzetno prijateljske odnose sa Srbijom. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je da bezuslovno treba nastaviti dijalog između Beograda i Prištine. Na konferenciji za novinare po povratku iz Sjedinjenih Američkih Država, gde je prisustvovao tradicionalnom molitvenom doručku, Tači je pozvao kosovsku vladu i koalicione partnere da poštuju zahtev Sjedinjenih Država o suspenziji taksi, prenose prištinski mediji. Smatram da domaće institucije treba da poštuju taj savet, ne da ukinu takse, već da dozvole privremenu suspenziju. Naravno da je ta odluka na vladi, koalicionim partnerima, političkim partijama, tačnije i svima. Na prvi pogled izgleda da je Srbija oštećena za desetine miliona evra, ali naglašavam da ne postoji cena koju možemo platiti ukoliko dođe do slabljenja odnosa Kosova i SAD-a. Ovaj odnos nema cene, pozivam zato politički spektar da razmišlja mudro, naglasio je Tači. Marko Vulović, upravnik Gazivoda, ne isključuje mogućnost da Albanci razmišljaju da nasilno zauzmu Gazivode, ali upozorava da bi to imalo nesagledive posljedice po obe strane. Ne mislimo da je nemoguće da se nasilno zauzmu Gazivode, ali to bi imalo nesagledive posljedice po obe strane. Nismo sigurni da Albanci ne razmišljaju o takvom scenariju, rekao je Marko Vulović, analizirajući za Sputnik bezbednosnu situaciju posle pokušaja Prištine da donošenjem zakona o statutu kombinata Trepča uzurpira srpsku državnu imovinu. On je dodao da je uprava Gazivoda u svakodnevnom kontaktu sa našom državom radi donošenja preventivnih odluka za sprečavanje takve sulude ideje. Naravno da smo spremni na najgori scenarijo, mada se iskreno nadam da do toga neće doći i da ćemo to rešiti normalno putem pregovora, rekao je Vulović, ističući da ni Srbima ni Albancima nije u interesu da elektrana ne radi. A komentarišući izjavu kosovskog predsjednika Hašima Tačija da su Gazivode kosovski državni resurs,
Vulović je rekao da je srpsko vlasništvo nad gazivodama neosporno, ističući da je ovaj objekat gradila i finansirala Srbija što iz domaćih, što iz stranih izvora finansiranja. On podsjeća da je za izgradnju gazivoda uzet pozamašan kredit od Svetske banke koji je Srbija vratila. Vulović je naglasio da je jezero važno i za snabdevanje vodom, odnosno da je procena da oko 700.000 ljudi pije vodu sa gazivoda, samo Prištini se isporuči godišnje 115 miliona kubika, ali i termoelektrani Kosovo A i B u Obiliću. Povodom izjave britanske ambasadorke u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija Karen Pierce da Priština ima pravo na vlastitu vojsku, oglasila se ambasada Rusije u Londonu ocenivši da je Velika Britanija i ostale zapadne zemlje ignorišu pretnju koju bi formiranje takozvane kosovske vojske predstavljalo po srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Ambasada je u saopštenju ponovo skrenula pažnju na tu mogućnost, tačnije formiranja takozvane vojske Kosova i da to predstavlja direktnu pretnju po Srbe koji žive na severu Kosova i Metohije, što upozorila je drastično povećava potencijal za pojavu novog izvora tenzija na Balkanu, prenosi TAS. Ruska ambasada smatra i da su napori Evropske unije u posredovanju između dve strane doživjeli neuspeh. Ističe i da odluka Prištine o transformaciji kosovskih bezbednosnih snaga u vojsku predstavlja grubo kršenje rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kojim se dozvoljava da samo multinacionalni kontingenti pod međunarodnom kontrolom budu prisutni na teritoriji Kosova i Metohije. Istovremeno, kako se napominje u saopštenju Ruske ambasade, ta odluka je u suprotnosti i sa kosovskim ustavom. Nema razloga da se sa strepnjom gleda na promenu granice kao moguće rešenje kosovskog problema, poručuje istraživač na Londonskoj školi ekonomije i političkih nauka, ekspert za jugoistočnu Evropu James Kerr Lindsay. Ako jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova 2008. nije zabrinulo međunarodnu politiku i nije vodilo ka konfliktu, zašto bi dogovor Beograda i Prištine trebalo da zabrine međunarodnu javnost, zapitao je James Kerr Lindsay u intervjuu Tanjugu. Prema njegovim rečima, razumljivo je da postoji zabrinutost po pitanju promene granice i razmene teritorija kao mogućeg rešenja, ali ističe postoje snažni argumenti koji ukazuju na to da se ne treba plašiti konflikata kao posljedice takvog rešenja. Međunarodna zajednica, dodaje, treba da prihvati svako rešenje do kojeg bi dogovorom došli Beograd i Priština, a tako i razmenu teritorije. Razgovori Beograda i Prištine su blokirani jer u evropskim prestonicama nema saglasnosti o menjanju granica, konstatuje novinar i poznavalac prilika na Balkanu Andreas Ernst i ocenjuje da je vreme za rušenje tabua, da je promena granica đavolji posao. Nema ni jednog razloga da Priština i Beograd hitno ne ispregovaraju mirovni dogovor, umjesto toga dijalog o normalizaciji u Briselu nekako talji ga ili je sasvim pak zaustavljen. Zato postoje razlozi. Nesretna visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini je na kraju mandata, a u evropskim prestonicama nema saglasnosti o tome da li srpsko-kosovski dogovor sme da obuhvata i promjene granica. I tako sve stoji, piše Ernst u komentaru za švajcarski Neue Zürcher Zeitung. Ernst u analizi situacije u i oko Kosova ukazuje da kosovski premijer Amuš Haradini sve češće gubi živce u posljednje vreme, a kao posljednji primjer navodi prekid komunikacije sa misijom Ujedinjenih nacija na Kosovu, jer ga je iznerviralo što je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres tražio da Priština ukine carine na srpsku robu. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da je Srbija danas mnogo otpornija i ekonomski snažnija nego pre samo nekoliko godina, pa samim tim i spremnija za bilo kakvu potencijalnu svetsku ekonomsku krizu. Mali je precizirao da su u toku pregovori da Srbija u ovoj godini otplati i dug prema Slovačkoj, koji potiče iz perioda bivše Savezne federativne republike Jugoslavije i kliničkog načina plaćanja. Otplata zaostalih dugovanja je veoma važna jer smatramo da treba da budemo odgovorni prema građanima. Vlada će i u narednom periodu težiti da prevremeno otplati kredite i dugove sa višim kamatnim stopama, kao što su reprogrami kredita kod Svetske banke, rekao je Mali za današnji Blic.
Lokalne teme u dnevniku radio televizije Gračanica, zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušan Kozarev obišao je juče opštinu Gračanica i razgovarao sa predsjednikom opštine Srđanom Popovićem o realizaciji planiranih projekata na ovom prostoru. U Gračanici bi uskoro trebalo da se počne sa realizacijom kapitalnih investicija iz paketa usvojenih podsticajnih mera i projekata Vlade Republike Srbije za podršku srpskom stanovništvu. To je najavio zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušan Kozarev tokom posete opštini. Ono što je svakako težišno i što je za poseban fokus budućnosti razvoja ekonomije u Gračanici je centralni projekat višemilionski vezan za živinarsku industriju koji ne samo u svom osnovnom sadržaju već i u svom onom pratećem što će za njega biti vezano nosi više desetina radnih mesta i realno održiv razvoj i napredak ovog kraja, a tu su naravno i infrastrukturna ulaganja i sportski sadržaj, ali što je posebno važno i očekivanja da se uskoro krene u realizaciju obnove kliničko-bolničkog centra, što je posebno značajno. Već smo razgovarali o mogućnostima, odnosno planovima gde šta može da bude izgrađeno. Mislim da je sve rešivo. Navodno mi ćemo videti već u nekom narednom periodu, pošto planiramo isto tako sastanak sa našim pravnicima, da predupredimo bilo kakve prepreke na koje budemo naišli tokom realizacije projekata. Ono što je meni kao gradonačelniku Gračanice dosta bitno, da želja i volja i stručnost svih koji rade na ovim planovima i projektima jeste dobra i da jednostavno to polako, ali sigurno se definiše i da ćemo uskoro imati rezultat na terenu. Tačan datum početka realizacije planiranih projekata nije još uvek utvrđen, ali je najavljeno da će se sa konkretnim aktivnostima krenuti vrlo brzo. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i još malo toplije vreme. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura kretaće se od minus 3 do 3 stepena, a najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. Gledali ste dnevnik radio televizije Gračanica. Hvala na pažnji.